Dragi ljubitelji muzike, dobro večer i dobrodošli. Pre svega želimo da se zahvalimo koru Dečije kulturnog centra i dirigentkinji Neveni Ivanović koji su ovim divnim zvucima pokrenuli večerašnju muzičku čaroliju. A čas da vas prvi pozdravim. Pripala je nama, evo, pre svega moje koleginice, izuzetnoj dramskoj umetnici, sjajnoj interpretatorki džeza, evergreena, mjuzikla, jednoj čarobnoj Ani Sofrenović. I naravno šta reći o gospodinu Minji Suboti. Koliko divnih programa, koliko divne muzike i koliko divnih talenata kroz sve ove godine. Hvala vam Minja na tome. Veliko nam je zadovoljstvo da vas pozdravim u ime Regionalne dečije filharmonije i Fundacije Deca Deci, koje ove godine slave 10 godina od osnivanja. Pa eto, oni članovi koji su prvi došli, mnogi su već na prestižnim muzičkim akademijama. A mnogi su se odazvali i večeras da dođu, pa smo se okupili u većem broju nego obično. Katarinu Mrvić, dugogodišnju članicu orkestra i stipendijskinju fondacije, dobitnicu brojnih priznanja na domaćim i svetskim takmičenjima i studentkinju prve godine muzičke akademije, imaćemo večeras priliku da čujemo kao solistu u izvođenju Carmen Fantazije Pabla Sarasatea. A mlada hafiskinja, Nađa Dornik, članica orkestra koja se već afirmisala na svetskim muzičkim scenama, kao što je recimo Carnegie Hall, ona će dočarati zvuke Španije kroz španski ples Manuela de Falle. A večeras ćemo uživati u zvuke kompozicija Štrausa, Čajkovskog, Offenbaha, ali i uz poznate numere iz filmskih klasika Pirati sa Kariba, Indiana Jones, Ratovi zvezda. Da, da, ali nećemo vam sve otkriti. Biće tu i iznenađenja. Ali naša specijalna gošća, Jelena Gavrilović, izuzetna glumica i pevačica, će vam premijerno izvesti jedan od svetskih filmskih hitova koji ove godine konkuriše i za Oscara. A orkestar će večeras nastupiti pod dirigentskom palicom divnog, renomiranog umetnika i profesora Ljubiše Jovanovića. Neka čarolija počne.
Thank you.
Thank you.